Osmo kolo prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše obilježio je derbi u Tuzli između Slobode i Zrinskog. Slavio je tim iz Mostara rezultatom 81-79. Ekipa Josipa Pandže je odlično ušla u utakmicu, ne sluteći da će ljubiteljima košarke u Mejdanu prirediti susret sa dramatičnim završetkom. Još jedna takva utakmica odigrana je sinoć, a slavio je aktualni prvak Zrinski sa 81-79. Na početku su domaći poveli sa 11-2, ali gosti su brzo konsolidovali redove i na kraju prve četvrtine vodili sa 19-16. Slična situacija je bila i oko 20. minute, kada je rezultat glasio 40-35. U trećoj četvrtini gostujuća ekipa je pružila dobru igru koju je obilježilo nekoliko dobrih akcija na koje domaći tim nije imao adekvatan odgovor. Gosti su imali prednost od 52-36. U nastavku susreta borbena Sloboda se ne predaje, pa su tako u 30. minuti uspjeli poravnati rezultat na 59-59. U uzbudljivoj završnici susreta čini se da su više koncentracije imali gosti iz Mostara. Aleksandar Sokolović je pogodio ključne poene za pobjedu gostiju. U posljednjoj minuti Hasandić pogađa za izjednačenje 79-79, ali Sokolović postavlja konačan rezultat utakmice 79-81. U zadnjem napadu, 10 sekundi do kraja, Hasandić je pokušao izboriti pobjedu za domaći tim, no nije bio dovoljno precizan. U ekipi Zrinskog najefikasniji su bili Sokolović sa 20 i Smajlagić sa 18 poena, dok se u redovima Slobode posebno istakao Milivoje Božović sa 24 postignuta poena. U 9. kolu 15. decembra Zrinski će ugostiti ekipu Studenta, dok će Sloboda ugoste ekipi Vogošće.